Drugačiji razlozi, ali isti akteri, tako iz Pokreta Evropa sad komentarišu novo odgađanje sjednice glavnog rada, koje su tražili odbornici posebnog kluba poslanika, u kom su zapravo oni koji su istupili iz PES-a. Novi dogovor je da sjednica bude održana u srijedu u 11 sati. Što se tiče nas, dakle, mi želimo da negdje taj pregovarački proces, kako to možemo da nazovemo, maksimalno zaštitimo od različitih manipulacija, budući da ovo jeste nova realnost u glavnom gradu. Tražimo od posebnog kluba da nam dostavi pisano šta oni žele, odnosno šta žele da budu uslovi njihovog ostanka kao dijela parlamentarne većine, jer ovo ponašanje gdje oni ne dolaze na sjednice i ne daju kvorum većini nije ponašanje parlamentarne većine, već je to neka vrsta hibridnog ili opozicionog djelovanja. Bez pisane potvrde, kaže Čarapić, do dogovora vjerovatno neće doći. Ne zanima nas ništa što se usmeno dogovara, želimo napismeno, jer imamo koalicioni sporazum koji je napismeno, koji se poštuje, koji je funkcionalan i koji je temelj gradske vlasti. Dakle, shodno tome, bitno je da sve bude napismeno, jer usmeni dogovori, mislim da se oni ne mogu održati dugoročno. Klub odbornika DPS-a nije se na kolegijumu sa predsjednicom Skupštine glavnog grada Jelenom Borovinić-Bojović izjašnjavao oko zahtjeva posebnog kluba za odlaganje sjednice, jer, kako navodi Andrija Klikovac, ovaj klub nije zvanično formiran, pa je nejasno na koji način šalje bilo kakvu inicijativu. Svakome je jasno da je Skupština glavnog grada, generalno glavni grad i funkcionisanje svih službi i sekretarijata lokalnih preduzeća da su postali taoc odluka međusobnih odnosa unutar nekadašnje zajedničke partije PES-a. Danas imamo PES-1 i neki PES-2 ili posebni klub odbornika i zaista mislimo da je to veoma neodgovorno prema građanima Podgorice. S obzirom na to da je glavna tema, kaže Klikovac, da li se neko dogovara sa DPS-om ili ne, ima jasan odgovor. U ovom trenutku Demokratska partija socijalista nema nikakve razgovore u vezi davanja kvoruma niti jednoj, niti drugoj struji unutar Pokreta Evropa sad. Neka budu potpuno opušteni u vezi toga, mi ne želimo s njima ovakvima da se dogovaramo. A da li i Podgorici prijeti prinudna uprava ukoliko se ni u srijedu ne održi sjednica Skupštine glavnog grada? Vidjet ćemo nakon sjednice 27. ukoliko se ona održi, nastavit će se sa normalnim funkcionisanjem, ukoliko ne, dobit ćemo od resornog ministarstva zahtjev i upute što dalje raditi. Dolazak na sjednicu je pitanje odgovornosti odbornika i svako odgađanje direktno ide na štetu građana Podgorice, saopštila je Jelena Borovinić-Bojović, predsjednica Skupštine opštine Podgorica, dodajući da nikome u parlamentarnoj većini ne pada na pamet da dogovore pravi sa DPS-om i time ugrožava vlast u glavnom gradu.